Safet Zajko, sin Salke i Dude, rođen je 1. marta 1959. godine u selu Gaučić kod Rudog. Po doseljenju u Sarajevu radio je kao metalski radnik u sarajevskoj firmi Zrak. Bio je uzoran otac, suprug i građanin koji je početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu među prvima stao u redove branitelja. Safet Zajko i komandant prve slavne motorizovane brigade Enver Šehović predstavljaju simbole herojske odbrane Sarajeva. Poginuo je kao vojnik na dužnosti komandanta druge viteške motorizovane brigade 17. juna 1993. godine u borbama za Mijatovića Kosu na Žuči. Nosilac je ordena Heroja Oslobodilačkog rata.